Svi koji su učestvovali u ratnim zločinima ili su osumnjičeni da su učestvovali u ratnim zločinima moraju da se nađu pred sudovima. Za Srbiju uopšte nije centralno pitanje da Ejub Ganić bude izručen Srbiji. Za Srbiju je centralno pitanje da se dogodi sudski proces u kome je Ejub Ganić, koji je osumnjičen za učestvovanje u ratnom zločinu, apsolutno nezaobilazan činilac i Srbija nema ništa protiv da Ejub Ganić bude izručen sudu Bosne i Hercegovine, odnosno svojoj matičnoj državi Bosne i Hercegovini. Ono što je od odlučujuće važnosti da svako ko je optužen, odnosno osumnjičen, ima fer i pošteno suđenje. Srbija želi da veruje da će pravosudne institucije Bosne i Hercegovine biti u stanju da dokažu da su u stanju da obezbede fer i pošteno suđenje i mogu da kažem u tom kontekstu da sam veoma zadovoljan, mogu čak reći i ponosan zbog činjenice da naši sudovi dovršavaju procese protiv optuženih za ratne zločine. Podsjećam vas na grupu, takozvani Škorpion grupu. To su ljudi, građani Srbije koji su učestvovali u jednom besprimernom zločinu koji smo imali prilike da vidimo na televizijskom snimku. Zločinu koji je povredio dostojanstvo ne samo pripadnika bošnjačkog, već i srpskog naroda i zločinu koji je našao svoj sudski epilog, jer su svi učesnici u tom zločinu osuđeni na višedecenijske kazne zatvora.